Indonezija i Srbija nastavit će da jačaju već čvrste bilateralne odnose i produbljuju saradnju u raznim oblastima, rekao je ambasador Hari Richard James Kandua na prijemu u kojim je ambasada Indonezije u Beogradu obeležila 71. godišnicu nezavisnosti te zemlje. Ambasador Indonezije rekao je da Indonezija nikada neće izdati Srbiju. Izrazio je uverenje da bilateralni odnosi i dobra saradnja u oblasti politike, privrede, kulture i odbrane mogu i dalje da se unapređuju i proširuju. Prijemu u hotelu Metropol prisustvovao je veliki broj zvanica, među kojima i predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković, predstavnici vlade Srbije, Skupštine, diplomatskog kora, crkve, vojske, kulture i druge javne ličnosti, među kojima i Simon D. Karić, predsjednica izvršnog odbora glavnog odbora pokreta snaga Srbije BK, Persa Minjović i član izvršnog odbora Miloš Vučinić.